Kako sam i kazala, poštovani gledalci, neki večera slave, ali neki bome i rade. Vrijedni će biti i policajci, ali sve spremno na polusigurnost za doček nove godine. Reći će nam Suvada Kuldija, načelnica odjeljenja za odnose sa javnošću Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo. Dobro večer i dobrodošlica. I moram priznati, uvijek rado viđen gost. I nasmijan. Hvala lijepa. Dobar dan i vama. Pa dobro, treba širiti pozitivno. Je li kod vas veče euforično? Je li sve spremno za večeras? Mi smo spremni. Upravo policija je sačinila plan djelovanja u stvari koji podrazumijeva saobraćajno, operativno, kontradiverzivno i fizičko osiguranje. Naš policijski službenici su već na licu mjesta, preduzmaju se mjere i radnje. Mi smo spremni za doček gostiju koji će ući u javni prostor da bi se izvršio KDZ pregled i da sve ostalo bude u najboljem redu. Znači, nema godišnje kod vaših ljudi? Što se tiče godišnjeg odmora, stvarno smo reducirani u tom dijelu, obzirom da je u ovom periodu puno policijskih službenika bilo angažovano u ovom dijelu od 15.12. do 15. januara. Biće nas puno angažovano u dijelu obezbjeđenja javnih skupova i svih vjerskih praznika koji su bili, a i koji će biti u ovom periodu. Koliko će večeras policajaca biti angažovano? Koliko je to njih na terenu? U ovom periodu, ja mislim, sad vam ne mogu zaista reći, dovoljan je broj policijskih službenika, uniformisane policije i kriminalističke policije. Mi ćemo, nakon što se ovo sve završi, izaći sa podatkom koliko je to naših kolega i kolegica, koliko ih je bilo angažovano, ali da ne idemo sad u javnost o tom broju. Tako da sve je spremno, radi se i... Samo do nas ljudi, kako ćemo se ponašati, čini mi se, za taj javni doček? Pa mi očekujemo da, i apelovali smo na građane negdje da na javni skup ne nose, između ostalog, predmete koji mogu nanijeti povredu drugom licu, da ne nose pirotehnička sredstva zato što ta pirotehnička sredstva mogu nanijeti isto povrede, a naročito kod djeci. Zatim, alkoholna pića. Čini mi se da se i ove godine alkohol ne smije točiti na samom trgu, je li tako? Pa pazite, sama prekomjerna upotreba alkoholnog pića može dovesti, između ostalog, do narušavanja javnog reda i mira i tako dalje. Ljudi mogu da konzumiraju alkohol gdje bi on to želi, međutim, zbog same sigurnosti tog javnog prostora, ondje gdje će ljudi slaviti, jednostavno se preporučuje i apeluje se da ljudi ne to ne radi. Evo, za mnoge građane Nova godina je, čini mi se, počela već nekako za vikend. Bili su sjajni koncerti, koncert zabranjenog pušenja, koncert bijelog dugmeta, pa evo i Lepe Brene na Jahorini. Kako je to se proteklo? Je li sigurnosna situacija bila na zadovoljavajućem nivou? Da, mi smo 29. imali koncert na Bjelašnici Bijelo dugme. Bilo je 110 autobusa. Odlično je organizovano u dijelu tog kružnog toka, kako ne bi u stvari saobraćaj se negdje zaustavljao. Bilo je po našoj procjeni oko 20.000 posjetitelja. Sve je proteklo u najboljem redu, bez jednog incidenta. Odmah najveće smo imali koncert zabranjenog pušenja, gdje je bilo oko 10.000 naših građana u Skenderiji. Isto je prošlo bez i jednog incidenta. Znači, dobro su napravljeni planovi, dobro je procijenjeno. Sinoć smo imali koncert klasične muzike ispred katedrale Srca Isusova, tako da i taj koncert je bez jednog incidenta je zaista sve ovo prošlo i evo, mislim, već smo raspoređeni, naši su policijski službenici već na terenu, zauzeli sve pozicije, sva mjesta. Mi radimo i očekujemo da, ali i građani, da nam negdje sve one apele koje smo uputili prema našim građanima, da to ispoštuju i bez ikakvih problema. Ali čini mi se da naše građane iz godine u godinu, barem što se tiče javnih dočeka i koncerata uoči nove godine, sve se pristojnije ponašaju, obzirom da se prolazi bez i jednog incidenta. Da, građani su stvarno poštuju apele one koje smo mi uputili prema njima. I zaista, evo, kada govorimo o upotrebi pirotehničkih sredstava, možemo zaključiti stvarno da smo negdje dali svi zajedno doprinos i da je manje tih pirotehničkih sredstava. Hvala Bogu, nismo imali ni jedan prijavljen incident da je neko povrijeđen u ovom dijelu. Tako da je to
mislim, dobro. Radili smo dobar posao. Da, evo, mi smo nedavno zaista razgovarali o pirotehničkim sredstvima, ali nije nekako više, kako ponovimo apel. Hoće li, evo, policija biti noćas angažovana što se tiče upravo na kontroli upotrebe pirotehničkih sredstava? Hoće li se to kontrolisati u većoj mjeri? Mi smo, dakle, kontrola je u kontinuitetu. Što se tiče samog dočeka nove godine, moram i to da građanima našim pojasnim da je na ulaz i izlaz iz kantona Sarajevo pojačana kontrola naših policijskih, prisustva naših policijskih službenika, da će biti pojačana kontrola. Sve to u dijelu prevencije, svima zajedno nama negdje preventivno da djelujemo. Što se tiče pirotehničkih sredstava, naravno, mi ćemo i dalje raditi i dalje apelujemo da ljudi ne koriste pirotehnička sredstva, da zaštite svoju djecu, jer to zaista može problem napraviti. Mogu još jednom da ponovim, sankcije po zakonu o prekršajima protiv javnog reda i mira u kantonu Sarajevo, predviđene su sankcije za takve prekršaje od 300 do 900 konvertibilnih maraka je za osobe koje kupuju, prodaju i pale pirotehnička sredstva, a za roditelje čija su djeca počinila prekršaj, sankcije su od 600 do 1200 konvertibilnih maraka. Tako da, to su zaista velike novčane kazne. Jesu novčane, velike. Radi neke sitnice koja može ozlijediti prvenstveno evo sebe, da povrijedimo ukoliko koristimo samu pirotehniku, pa onda ljude oko nas. Da, ali ono što je najveći problem u stvari što može biti jeste povreda koje ljudi mogu napraviti, jel, ozlijediti se negdje u tom dijelu. Tako da sankcije jesu velike, ali veći je problem kada napravite negdje povredu i ozlijedite ili sebi ili nekog drugog. Da, evo, par sati nas dijeli do 2019. godine. Onako kad sumirate 2018. kako generalno protekla, jeste li zadovoljni? Što se tiče uprave policije, mi smo zadovoljni. Stanje kriminaliteta je u stalnom opadanju. Evo, samo za mjesec novembar smo imali 98 manje krivičnih dijela. Kada govorimo o saobraćajnim nezgodama, manji broj saobraćajnih nezgoda. Tako, na kraju godine, otprilike sa ovim podacima sa kojima raspolažemo sada, to je otprilike 1000 saobraćajnih nezgoda manje, što je dobro. Radili smo puno kampanje koje se odnose na smanjenje upotrebe mobilnih telefona, kampanje Neko te voli. Imali smo dosta kampanja vezano za rodno zasnovano nasilje, nasilje u porodici. Imali smo i puno je naših policijskih službenika bilo angažovano u dijelu protesta. Ja se sjećam jedne kampanje grafiti, čini mi se. Da, imali smo kampanju grafite za ljepši grad Sarajevo. To su sve stvari koje je upravo policija radila zajedno sa partnerima i ukazivali smo našim građanima o toj problematici. Kada govorim, kažem vam, kriminalitet je u opadanju, saobraćaj isto tako, saobraćajne nezgode, broj manjih saobraćajnih nezgoda. Imali smo ove godine dosta protesta, demobilisanih boraca, što je negdje sve su naši policijski službenici obezbijedili, sve te proteste koji su bili. Zatim smo imali dosta festivala Baščaršijske noći, Sarajevo Film Festival. Predizborna kampanja je negdje, svi ti predizborni skupovi su bili obezbijeđeni. I onako proteklo je stvarno u finom mogućem redu sve. Da, mi smo i pored ovog broja ljudskih resursa, dakle, maksimalno su bili ljudski resursi u kapacitetu, u onom koji su da bi dali sigurnost našim građanima. Zaista su policijski službenici radili. Donijeli smo strategiju, što je važno napomenuti, da smo možda jedna od prvih ili jedina policijska agencija koja ima strategiju uprave policije, koju prati akcioni plan i na kraju koju prati programi kroz sve aktivnosti koje ćemo mi da radimo u trogodišnjem periodu, dakle 18. a 21. godina. Tako da su to sve stvari koje su važne i bitne da bi funkcionisala jedna tako velika organizacija kao što je upravo policije Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo. Mi ćemo i dalje
nastojati da našim građanima, da imamo što bolju saradnju, pozivamo građane da nam se uvijek obrate, da budemo partneri u ovom vremenu, dakle vremenu kada trebamo jedni drugima da imamo povjerenje, tako i da radimo zajedno na prevenciji i krivičnih dijela i da svih onih poroka koji su na području kantona Sarajeva i Bosne. Evo, nadam se da će zaista tako biti u budućim godinama. Iskoristit ću priliku da vam čestitam novu godinu, da bude sretna i uspješna. I hvala vam što ste radoviđen gosti, što se uvijek odazovete da podijelite sa našim gledaocima sve potrebne informacije. Evo, ja sam već u to nekako prazničnoj euforiji, mene fata da je nova godina, pa mi se malo jezik petlja. Hvala vam na izdvojenom vremenu i puno sreće u daljem radu. Hvala i vama i dozvolite mi samo da ispred Uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo svim građanima kantona Sarajevo i Bosne i Hercegovine čestitam novu godinu, da nam bude mirna, da budu mirni i sretni u novoj 2019. godini. Hvala još jednom. Hvala vam.